Američki predsjednik Joseph Biden izabrao je za američkog ambasadora u Bosni i Hercegovini Michaela Murphya, koji je bio zamjenik šefa misije u američkoj ambasadi u Prištini. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik poručuje danas novoimenovan ambasador u Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Michaelu Murphyu da treba da zna da se apsolutno mora poštovati slovo Daytona. Dodik je rekao da je imenovanje Murphya za novog američkog ambasadora stvar Sjedinjenih Američkih Država i dodao je da je kao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine obavešten pre 2 mjeseca o njegovom imenovanju. Ambasador je zadužen da sprovodi američki interes, mi imamo neke naše interese, ali je bitno da zna da se situacija ovdje značajno promijenila u odnosu na ranije. Mi ga znamo od ranije iz nekih ranijih vremena, ali ovo nije ni 2005. ni 2008. već 2021. u kojoj se apsolutno mora poštovati slovo Daytona i to je naša politika, rekao je Dodik. On je ponovio i da Republika Srpska ne prihvata imenovanje visokog predstavnika bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, prenosi Radiotelevizija Republike Srpske. Ukoliko budu nastojali da to učine, morat će se suočiti sa našom voljom da to ne prihvatamo, ne razgovaramo, institucionalno odbijamo bilo kakvu saradnju. Ako oni misle da treba da se bave time, neka se bave. U svakom slučaju, mi ćemo sa američkim ambasadorom pokušati da imamo odnose pune razumevanja, ako je to moguće, ali odavno već nismo spremni da zbog bilo kakvog poltronstva ili nečeg drugog, zato što je neko ranije bio ovdje ili u Prištini, moramo da prihvatimo neke stvari, naveo je Dodik. On je ocenio da je američka ambasada u Bosni i Hercegovini i u Prištini generalizala svoje aktivnosti koje nisu bile baš u interesu srpskog naroda u celini. Američki predsjednik Joseph Biden izabrao je za američkog ambasadora u Bosni i Hercegovini Michaela Murphya, koji je bio zamjenik šefa misije u američkoj ambasadi u Prištini, a pre toga 3 godine je radio kao politički savjetnik u ambasadi u Sarajevu.